Vremenski uslovi u prethodnim danima bili su pogodni za sve radove na njivama. Poljoprivrednici nekako u isto vreme i štite pšenicu i ječam, obavlja se setva. Naravno, treba obaviti sve potrebne radnje u pravo vreme. Upravo u tome mogu pomoći savjeti mog današnjeg gosta. U pitanju je Dejan Jovanović, regionalni menadžer kompanija Dano. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, želim dobar dan vama u studiju, svim gledalcima kraj malog ekrana. Odmah ću u startu da ne bih zaboravio poželiti uskršnje praznike srećne i katolicima i pravoslavcima i da ih provedu lepo u zdravlju sa svojim porodicama i želim e, dobru, kvalitetnu i rodnu godinu e, što se tiče poljoprivrede. Jasno. Kao što sam rekao samoj najavi, poljoprivrednici su izuzetno aktivni na, na parcelama, a, štiti se pšenica, kako je, ajde da počnemo sa pšenicom, kako je stanje na terenu i šta oni sve treba da urade u, u pravo vrijeme? Što se tiče e, useva pšenice i ječma, e, nalaze se u dosta dobroj kondiciji, međutim, e, što se tiče oboljenja, imamo visok procenat obolelih biljaka, tako da je vrlo važno obaviti fungicidne tretmane što pre, što pre to bolje, jer sada imamo idealne uslove za razvoj bolesti, imamo dosta vlage, imamo visoke temperature, guste, bujne useve, tako da ovaj, idealni su uslovi za razvoj oboljenja. Ovih nekoliko zadnjih dana poljoprivrednici stvarno punom parom rade na, na svojim poljima, rade i fungicidne tretmane i pripremu zemljišta za setvu kukuruza, suncokreta, šećerna repa je već počela uh, da niče one prve setve, ove kasnije setve imaju još vremena, ali kažem, vrlo je živo u svim uh, atarima. Buja vegetacija. A, šta da koriste poljoprivredni proizvođači e, kada su u pitanju preparati kompanije Adama za fungicidne tretmane? Što se tiče kompanija Dama, mi smo pripremili širok asortiman fungicida za zaštitu i pšenice i ječma. U ovim uslovima oboljenja, znači kad je ovako visok intenzitet oboljenja, ja preporučujem uvek dvokomponentne preparate jer oni su ipak mnogo, mnogo delotvorniji od ovih jednokomponentnih, ali spomenut ću ja jednokomponentne Mi imamo ORIUS koji može da se koristi u količini od 0,7 do 1 litre po hektaru. E, imamo MIRAŽ koji također može da se koristi od 0,7 do 1 litre po hektaru. E, a imamo i ove dvokomponentne preparate koji su već e, zaživeli u, poljop, u poljoprivrednoj proizvodnji. Vrlo rado ih koriste svi poljoprivrednici. To su ZAMIR i KASTODI, i jedan novi preparat koji se sad prvi put koristi u ovoj sezoni, to je Maxentis. Ja ću više obratiti pažnje na ove već poznate preparate Zamir i Kastodiju. E, zamir dvokomponentni, Kastodija dvokomponentni preparat. E, može, se može se mešati zajedno sa insekticidima, zajedno sa herbicidima, znači kompatibilni su sa svim e, ostalim pesticidima. Može se ubaciti neka folijarna prihrana, neke aminokiseline, hormoni rasta ako poljoprivrednici to baš žele. I zamir ćemo primeniti jednu litru po hektaru u ovom intenzitetu oboljenja, a kastodija je dovoljno 0,8 litara po hektaru. Kada se to uradi, poljoprivrednici su sigurni da imaju kvalitetnu i dugotrajnu zaštitu useva, znači sigurnih 20 dana imamo zaštićen usev. Jasno. Kakva je situacija sa, sa korovima treba primeniti određene herbicide. Da, tako je. Korovi također bujaju, ovo im odgovara, znači vlage ima, toplote ima, tako da moramo obratiti pažnju i na korove. E, mi imamo dva herbicida u, u ponudi, e, to su Tomigan i Tomigan XL. Tomigan je dobar stari preparat koga već svi dobro poznaju i svi ga vrlo rado koriste. E, do sada su ga kombinovali sa medsulfuron metilom ili tribenurom metilom zato što pokriva širok spektar korova ovaj, i u tom slučaju ako uradimo tu kombinaciju Sigurni su vam, da. Jeste, da. Sa tribenurom metilom ili metsulfurom metilom, ako pomešamo, to su one male jeftine kesice, onda idemo eh, pola litre tomigana po hektaru. Ako ide samostalno, onda ide eh, do 0,6 po hektaru i imat ćemo dobre ovaj, efekte. A sada imamo nov preparat, Tomigan XL, on ima uh, još jednu aktivnu materiju dodatu, uh, onaj fluroksipir koji se nalazi u Tomiganu, dodat je i florasulam u ovaj, Tomigan XL, tako da taj preparat ima sve, sve što treba za bukvalno svaki širokolisni korov u pšenici i ječmu. Tako da, uh, ko primeni... Uh, jednu litru po hektaru, ako su korovi malo odrasli, malo pobegli, kako se kaže, ovaj, može 1,2 litre po hektaru, sigurno će imati čist usev i to što je najvažnije i to Migan, i to Migan XL deluju protiv onih najopasnijih, najtvrdokornijih korova u pšenici i ječni. Koji prave dosta problema. Yes. Pa ću nabrojati one naj, najopasnije, to su poponci, vijušci, E, to su samonikli suncokreti, pogotovo ovi iz grupe ekspres hibrida, to je galium, e, divlja kupina koja se e, svake godine sve više i više širi, e, palamida, pepeljuga, da ne nabrajam više, ima puno tih korova, ali ove najopasnije sam nabrojao, e, poljoprivrednici će ih sigurno rešiti u svom usevu pšenice i, i ječma sa ovim tomiganom XL ili sa tomiganom preporuka kompanija Dama za samu setvu suncokreta postoje određeni preparati koji u, u velikoj meri mogu da doprinesu razvoju i, i, i dobrim prinosima na kraju kraja. Jeste. Kao što znamo, setva suncokreta polako kreće. Suncokret je u tim početnim fazama razvoja izuzetno osetljiv na prisustvo korovskih biljaka, znači na konkurenciju korovskih biljaka. I mi moramo suncokretu omogućiti start bez konkurencije korova, a to možemo jedino sa primjenom preparata posle setve aprenicanja. Mi smo pripremili dva preparata u tu svrhu i to je dobro poznati Racer i Efika. Racer se koristi već u praksi sigurnih 30 godina na ovim terenima. Mislim da samo na ovim terenima. Dobro je poznat. Da a imamo i još jedan preparat, zove se Efika. E, oba preparata mogu da se e, primenjuju samostalno, a mogu da se primene i u kombinaciji. Kombinacija je uvek bolja. Rezister je e, namenjen isključivo za, ko, za zaštitu od širokolisnih korova. E, Posle setve prenicanja ga možemo koristiti u dozi 2,5 litre po hektaru zemljište mora da bude lepo pripremljeno bez velikih grudvi, bez puno žetvenih ostataka kako bi preparat napravio dobru pokrovnost po površini Dobre. zemljišta. A ako efiku koristimo e, samostalno, to je S-metolahlor, ona utiče i na uskolisne i na širokolisne korove i idemo li 1,2 litre po hektaru. U slučaju da se odlučimo za kombinaciju ova dva herbicida, što ja uvek preporučujem, onda idemo dve litre rejsera i jednu litru efike po hektaru i tada imamo pokrivene sve korove. E sad, poljoprivrednici uvek razmišljaju šta ako ne padne kiša, onda sam bacio pare. Nije tako. E, ovi preparati, i ako ne padne kiša, opet imaju e, neko dejstvo, barem 60 do 70% deluju, ali ako padne kiša, oni imaju 100% dejstvo. Sad u ovim uslovima, kako su e, najavljeni kišni dani u toku aprila, treba iskoristiti ovu priliku, odraditi sa ovim preparatima, e, zaustavit ćemo korove, suncokret će sam da krene bez, bez jednog jedinog korova kao konkurenta i lepo će se razvijati i ovi preparati, što je najvažnije, ne izazivaju ni malo fitotoksije na suncokretu pored suncokreta, kukuruz je izuzetno važan svim poljoprivrednim proizvođačima. Da bi on dobro nikao, da bi dobro rastao, moraju da se uklone svi korovi, zar ne? Tako je. Kao i sve gajne biljke i kukuruz isto voli da je bez konkurencije korovskih biljaka. Tu imamo također nekoliko preparata pripremljenih za zaštitu od korova. Ovu efiku koju sam spominjao u Suncokretu da može se koristiti, može također i u kukuruzu da se koristi 1,2 litre po hektaru posle setve prenicanja. Ali, što se tiče folijarnih tretmana, imamo nekoliko preparata, to je tomigan koji može se koristiti u kukuruzu od 2. do 6. lista bezbedno u dozi od 0,4 do, do 0,6 litara po hektaru, dobro poznati čif 1,2 litre po hektaru I e, najnoviji preparat u, u ovom asortimanu je Coltrain koji ima dve aktivne materije, mezotrion i dikambu i može da se primeni bezbedno od drugog pa čak do devetog lista. E, svi ovi preparati mogu da se kombinuju i sa nikosulfuronima, znači sa preparatima e, protiv uskolisnih korova, a mi imamo nikogan e, koji se koristi u dozi od 1,25 litara po hektaru. Malo više ćemo pričati o ovim herbicidima u narednom gostovanju kada bude vreme za, za tretman Jasno. protiv korova. Jasno. Tu je i šećerna repa prisutna na našim, na našim poljima. Negde, negde je nikla, negde je, ove nedelje smo snimali i setu šećerne repe. Koje su preporuke kompanije dama? Tako je. Ove godine šećerna repa je malo više posejana u Srbiji neke procene su oko 40.000 hektara. E, šećerna repa je izuzetno osetljiva na sve korove ovaj, oko sebe i tu ne smemo kasniti ni malo. Znači, korovi moraju da se hvataju kada su u kotiledonima najkasnije prvi par stalnih listova, govorim za širokolisne korove. E, što se tiče herbicida za zaštitu od širokolisnih korova, Adama ima pripremljena dva preparata, dobro poznati Gold X Gold, e, dobro poznati Power Twin, E, sada imamo i nekoliko novih preparata, Goltik Titan i Goltik Super. Ja ću e, samo reći kako se koriste i kada se primenjuju ovaj, Power Twin, Goltik Gold i Goltik Titan. Vremen, jel? Tako je. E, neka proizvođači repe dobro slušaju, pogotovo ovi novi proizvođači, ovi stari već sve to znaju. Uh, znači repa čim nikne, kada je u kotiledonima, uh, već možemo da tretiramo sa ovim preparatima, ništa ne smeta. Uh, korovi su već prisutni, tako da mi moramo te korove sprečiti, ne smemo da čekamo da, da repa odraste, onda će korovi još više da odrastu, ne možemo im ništa ni sa velikim dozama, a repi ćemo jako da štetimo. Zato je bitno na vreme uraditi i sada. Uh, prvi tretman repi koja je nikla, Uh, može da se uradi odmah i to Power Twin 1 do 1,5 litra po hektaru zavisi od uzrasta korova, gledamo uzrast korova. Goltix Gold također 1 do 1,5 litra po hektaru, a se odluči za Goltix Titan, može, znači tu ide 1,5 litra po hektaru uz Power Twin. Znači Power Twin plus Goltix Gold ili Power Twin plus, plus uh, Goltix Titan. Uh, znači uh, Ta kombinacija je pobednička. Power Twin ima dve aktivne materije e, koje rade isključivo folijarno na širokolisne korove. Gold X Gold ima e, aktivnu materiju metamitron koja radi i folijarno, znači pomaže Power Twinu da ima ja, još jače dejstvo na širokolisne korove, ali e, ima dejstvo i preko zemljišta. E, I Gold X Gold i Gold X Titan osim folijarnog imaju i zemljišno delovanje od momenta tretmana, od prilike od 7 do 12 dana u zavisnosti od vremenskih uslova, drži poziciju na površini zemljišta da ne niču novi korovi. Tada dajemo šansu repi da malo pobegne i onda posle uh, 7 do 10 dana odradimo još jedan tretman sa istim dozama jer će nova generacija korova biti da, mala, a repa će biti tako. velika. E, tako da opet rešavamo i tu drugu generaciju korova i treći tretman u šećernoj repi opet posle 7 do 10 dana u zavisnosti od vremenskih uslova sa istom kombinacijom Power Twin ili Gold, i Gold X Gold ili Power Twin plus Gold X Titan. E, znači iste doze ponavljamo ako radimo sve na vreme. Ako kasnimo onda doze moraju da se znači. menjaju e tada proizvođači bolje da me nazovu, da se konsultujemo. Najbolje da se konsultuju. Da, izaći ćemo na parcelu vidjeti situaciju i onda damo najbolju preporuku. Kakva je srdevenost na tržištu? Uh, Snabdevenost je dobra. Uh, mi smo gledali da imamo preparata dovoljno za sve proizvođače, tako da za sada ja mislim da je sve u redu i, i da neće biti nikakvih problem, problema oko snabdevanja sa našim pesticidima. Hvala vam puno nizdanu vremenu. Hvala i vama i pozdravljam sve vaše gledalce i želim uspešnu 2023. godinu.